Miks starih i novih imena. Tako će po svemu sudeći izgledati novi 15. po redu saziv Vlade Republike Srpske. SNSD se oslanja na provjerene kadrove. Jedina nepoznanica javnosti je ime budućeg ministra rada i boračko-invalidske zaštite, koje bi prema novoj podjeli karata trebalo da pripadne vladajućoj stranci. S obzirom na senzibilitet populacije o kojoj brine, logično bi bilo da to bude Srbin. Nije isključeno da tu poziciju SNSD ponudi nekom od svojih kadrova s istoka, koji je prilično potegao na izborima. Socijalističkoj partiji porasli su apetiti i izvjesno je da će njihovi kadrovi zasjesti u 4 ministarske fotelje. Petar Đokić tako će sada najvjerovatnije da zaduži Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva. Gorana Zlatković ostaje u resoru pravde, dok su Dalibor Stević i Ankica Batinić prema medijskim najavama nova imena. O resorima nismo govorili, resori će biti predmet daljih razgovora, narednih dana će ponovo razgovarat ćemo kao koalicioni partneri o tom pitanju. Socijalistička partija je u ovim dosadašnjim razgovorima predložila da ima 4 resora i očekujem da će to tako biti konačno. 4 ministarstva vlade. DNS je već dobio mjesto predsjednika Narodne skupštine, pa će se u vladi morati zadovoljiti sa 3 ministarske pozicije. Od starih kadrova DNS-a u ministarskoj fotelji ostaje Lejla Rešić, a nova lica su prema nezvaničnim najavama Dragan Savanović, direktor javnog preduzeća Željeznice Srpske, i Radmila Kocić-Čučić. Vi znate da DNS nije nikada bio opterećen brojem funkcija koje ima i daleko više škripi u ovim upravama, fondovima i slično nego u samim ministarstvima. I Napredna Srpska Adama Šukala po svemu sudeći dobija ministarstvo, čime bi se zabetoniralo učešće te stranke u skupštinskoj većini. Davor Čordaš kao provjereni kadar HDZ-a BiH ostaje u vladi Republike Srpske i time potvrđuje partnerstvo lidera SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Navedeno je zbir medijskih pretpostavki i poluzvaničnih stranačkih izvora. Rotacije na ministarskim pozicijama i ubacivanje u igru novih imena sasvim su izvjesne. Ako ništa, zbog činjenice da u vladi Republike Srpske mora biti 5 ministara Bošnjaka i 3 Hrvata, a to prema ovoj kalkulaciji nije slučaj. Nije isključena mogućnost formiranja novih i gašenje pojedinih ministarstava. Takvi zahtjevi dolaze iz Saveza sindikata Republike Srpske. Oni od mandatarke traže da budu konsultovani pri izboru ministra rada i boračko-invalidske zaštite, tačnije predlažu formiranje zasebnog ministarstva rada, koje će imati zadatak da se bavi najvažnijim stvarima u Republici Srpske, a to je pitanje visoke stope nezaposlenosti, pitanje prava radnika, pitanje isplata plata, pitanje povezivanja radnog staža. I poslovna zajednica Srpske izašla je pred buduću premijerku sa sličnim zahtjevom. Razgovori, konsultacije sa, kako su rekli, ministrom privrede. Trenutno u vladi Srpske ne postoji ministarstvo privrede, te njihov zahtjev otvara prostor za spekulacije o novim resorima. Ne da utičemo na to ko će biti, već da mu postavimo određena pitanja i da čujemo kako to novi ministar vidi privredu u mandatu koji je pred nama. Privrednici traže zaštitu domaće proizvodnje, fiskalno rasterećenje privrede, suzbijanje sive ekonomije. Od mandatarke Željke Cvijanović očekuju da podrže izmjene zakona o dječjem dohotku, da se taj teret sa poslodavca prebaci na budžet. Ključna stvar na kojoj insistiraju jeste usvajanje novog zakona o radu, zbog čega su u latentnom sukobu sa sindikatom. Vruć krompir prebačen je tako u ruke buduće premijerke i nove vlade Srpske. Mi znamo da je taj zakon prevaziđen, da on više nema mogućnosti ništa da se u njega upiše, da nema nikakvu mogućnost izmjene, jednostavno da ne odgovara ni vremenu ni prostoru u kojem se nalazimo, niti brzoj fluktuaciji radne snage i svega onoga što poslodavci danas trebaju. Ne postoji ni jedan razlog zbog koga treba atakovati na postojeći zakon o radu. Zakon o radu nije prepreka za investicije, bilo strane, bilo domaće. Stvaranje povoljnijeg privrednog ambijenta bez sumnje bit će prioritet buduće vlade, a to će omogućiti kontinuirano punjenje budžeta i redovnost isplata, prije svega penzija. Skoro 250.000 penzionera može se nadati povećanju penzija od 1. januara naredne godine, tvrde njihovi predstavnici nakon razgovora sa mandatarkom. Mi računamo po ovome što smo dobili od statistike da bi mogli biti ukupno nešto malo jače od 2%. Godinama se u Srpskoj govori da su mladi i obrazovanje naša budućnost.
Predstavnici te populacije požalili su se novoj i staroj premijerki da teško dolaze do posla, ponudili su prijedloge za poboljšanje kvaliteta nastave, iznijeli zahtjeve za rangiranje fakulteta te reorganizaciju postojećih ministarstava. Naš neki prijedlog, a mislim da o tome i vlade razmišljaju, da se resor visokog obrazovanja prebaci da bude pri Ministarstvu nauke i tehnologije. U sedmici, kada privodi kraju konsultacije i sklapa mozaik buduće vlade, mandatarka je razgovarala i s predstavnicima nevladinog sektora od javnog interesa, porodice ubijenih i nastalih vojnika i civila, žene, žrtve rata, bivši logoraši, demobilisani borci, svi su istakli dobru dosadašnju saradnju sa vladom, ali naglasili da ima dosta neriješenih problema. Prioritetno zapošljavanje ratnih vojnih invalida i to je već nešto rađeno. Na to nadamo se da u 2015. godini da će doći do pomaka. Da Republika Srpska svojim zaključkom omogući, jer smo sve pripremili pravno, organizacijom i financijski, da se otpočne sa identifikacijom u tri spomen kosturnice gdje se nalazi 657 tijela. Konkretno, evo ja sam spomenuo krst na Zlatištu koji ću ipak da podignem, gdje trebaju sredstva i da se upravo na tom mjestu, na tom lokalitetu podigne spomenik stradalim Srbima u Sarajevu i oko Sarajeva, a to je preko 6600. Praktično, predstavnici svih kategorija stanovništva Srpske imali su priliku da budućoj premijerki iznesu probleme i zahtjeve. Jedino armiju od blizu 150.000 nezaposlenih niko nije zastupao. Kogod bude u ministarskim foteljama u naredne 4 godine, suočit će se sa brojnim izazovima. Pokrenuti posrnulu privredu, zaustaviti trend zaduživanja, otvoriti nova radna mjesta, jednostavno vratiti vjeru u bolje sutra. Od novih ministara zapravo se očekuje da budu ono što sama riječ kazuje, sluge naroda, zapečat, voznošarac.